Beogradski novinar i publicista Vladimir Dimitrijević u tekstu poruke inicijativi Srpskog nacionalnog savjeta za referendumsko poništenje priznanja lažne države Kosovo od strane crnogorskih vlastodržaca napisao je da to čini i kao pripadnik čovečanstva. Dio opozicije će pokušati da iskoristi povratak u parlament za saniranje političke štete nakon poraza na lokalnim izborima, ali i za eventualne pregovore o reformi izbornog zakonodavstva, smatraju u civilnom sektoru. Premijer Duško Marković tvrdi da je vladajuća koalicija nakon povratka opozicije u poslaničke klupe spremna da razgovara o reformi izbornog zakona. Tri osobe srpske nacionalnosti su povrijeđene u sukobu sa Albancima i uslijed intervencije policije u selo Staro Gradsko, pored Lipljana, javlja dopisnik RTS-a. Povrijeđenima, među kojima je i beba, ljekarska pomoć je ukazana u Lapljem selu. Kosovski predsjednik Hašim Tači izjavio je u Beču da ishod dijaloga o Kosovu treba da bude povoljan za obje strane i dodao da je Priština spremna za dijalog i kompromis. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov boravit će danas u zvaničnoj posjeti Sjevernoj Koreji. Vrijeme u Crnoj Gori pretežno sunčano, u poslijepodnevnim satima slab do umjeren razvoj oblačnosti, mjestimično uslovi za kišu ili pljusak sa grmljavinom. Na sjeveru tokom jutra po kotlinama magla, vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Najviša dnevna temperatura vazduha do 32 stepena. Više informacija možete naći na našem portalu srpskenovine.cg.com. We'll be right back.